Godine 1976. u četvrtfinalu Kupa evropskih prvaka susreli su se u Splitu Hajduk i prvak nizozemske PSV Eindhoven. Sjajna generacija predvođena Jerkovićem, Buljanom, Šurjakom, Peruzovićem, Žungulom, Mužinićem, Rožićem u izuzetno dinamičnoj i uzbudljivoj utakmici pobjedila je sa 2-0 golovima Mijača i Šurjaka. Bilo je to još jedno blistavo izdanje tima koji je vodio Tomislav Ivić, najtrofejniji trener u povijesti Hajduka. To se isto dogodilo i dvije godine ranije kada je u istom kupu kod Plinare gostovao Saint-Étienne. Hajduk je i ovoga puta bio bolji i sa 4:1 ispratio francuskog prvaka. Šurjak će mu vjerovatno na desnu stranu dodati tu loptu i udarac prema golu, gol! 1-0! Još jednom pogledajte! Strahovita bomba! Bravo Jerkoviću! Predsjednik Međunarodne komisije Nogometnog saveza Jugoslavije, član FIFA, opasno! I gol, Reveli, pogledajte! Uz samu gredu izgledala je kao da neće doći. Francuzi upiru snage da ga sustignu. U kakav prekršaj, šansa za Hajdu. Da li će biti gol? Zlatitak! Fantastično, Žungul! Žungul! Pogledajte još jedno. Šurjak je to zaslužan fantastično, ali i Žumbur koji se našao na pravo mjesto. Šurjak još u napadu, šansa za Hajdu, velika šansa. Šurjak, šta će biti? Još jedna šansa, gol! Jerković, fenomenalno! Šurjak pametno zaustavio se sada Jerkovića, koji nepogrešivo, vidite, tuče u gol. Jerković 3-1. Evo još jedna šansa, velika šansa, gol, gol, 4-1. Mijač, 4-1 Mijač, kako ljublje, pogledajte još jedno. Ovaj je pokušao rukom da ga zaustavi. Uz veliku bitku za bodove, igralo se otvoreno na odigravanju koje je dobilo čak 5 golova. Hajduk je zaslužno pobjedio 3-2, Čelik se predstavio u boljem svjetlu od mnogih koji su ove jeseni gostovali u Poljudu. Već u 36 sekundi utakmice Deverić i Vulić propustili su priliku da povedu. Uzvratio je u 5. minuti promašaj Nestorović. Centrfor gostiju bio na domaku gola i minutu kasnije. U 10. već 1-0 za Hajduk, prijedak za nas najbolji Hajdukovac Drago Čelik. Razlog domaćina kratko je trajao, 4 minuta. Branić Golubica jednostavno na kornera izjednačuje na 1-1. Obostrano otvorna igra rezultirala je brojnim napadima i šansama. Hajduk u 3 minute propusta 2 prilike. Najprije Vulić u Stečoj i Krstović u 26. Jer nisu uspjeli postići gol, ali su ga zato primili. Nakon ove kombinacije, Vešovića i Nestorovića, u 7. minuti, Varvudić je opet kapitalizirao. I u nastavku nema zatvaranja, kalkuliranja. U toj igri Hajduk biva nešto bolje. Drago Čelik je danas zaista kapetanski vodio Bijele. Uzeo je srce svoje i u 60. minuti manirom pravog golgetera najavio je preokret 2:2. Ali ni Čelik se ne predaje. Ko zna kako bi se završilo da je 2 minute kasnije Nestorović iz ove prilike bolje pucao. Sada Vucov mijenja očito nedovoljno spremnog Deverića, ulazi Bane Bučan i donosi kod ruku u 67. minuti pobjedu. 3-2 za Bijele. Do kraja utakmice nastavilo se istom tempu, a prikazat ćemo još ovu šansu mladog Vladića, koji je danas zasjednio neke svoje drugove značno poznatih imena. Arbitraža Vase Vujovića nije nam se osobito dopala. Jedan od konkurenata i to negdje dijela tabele. Igralo se i uzetno teškim poslovima, hladnom vremenu i snijegom pokrivenom terenu. Igrači jednog i drugog tima su iskazali zavidnu borbenost i zalaganje, ali i smišljenih akcija i kombinacija na ovakvom terenu objektivno nije moglo ni biti. Ovako ostaje otvorenim pitanjem kome je u stvari potrebno igranje u drugoj polovini decembra. A sada evo glavnih događaja u Zenici. U 15. minuti prva velika prilika za domaćin Štrbac je zamalo promašio. Samo nekoliko trenutaka kasnije Radović zaustavlja udarac koji je uputio Boban Bošović. U 25. minuti 1-0 za Čelik. Krivac je Fileš koji se najbolje snašao. U 36. minuti
kad je mogao postići gol, to nije najbolje uspio da zahvati loptu. I kada se očekivao kraj prvog poluvremena, Fileš je još jednom iskazao veliku snalažljivost. 2-0 za Čelik. Drugo poluvrijeme donosi ponovo živu igru. Sarajevo je izvelo opasan napad, Lazić šutira, ali Radović brani. Zatim dva puta snažno zahvata loptu Zukanović sa velike udaljenosti, oba puta, međutim, pred gola. U 75. minuti Badnjak je u prilici, ali je otišao suviše u kosu. U kontranapadu Milidrag ima šansu. Lugušić na kraju brani. U 78. minuti Rajičković je zahvatio loptu glavom. Šutirao je preko gola. Zatim nova prilika za Sarajevo, Buhačević šutira pored gola. Pred kraj, ponovo je u prilici Milidrag, Čelik Sarajevo 2-0. I u današnjem susretu, kao i mnogo puta ranije, prikazali su skromno fudbalsko znanje. No dok se ono i nekada može tolerisati, daleko više zabrinjava nezalaganje fudbalera profesionalaca. Zeničani su bili ti koji su današnjem meču primjerno odnojili dresove. Očito smjena trenera daje prve rezultate. O tom načinu produktivnijeg rada trebali bi razmišljati koliko već sutra i u Željezničaru, jer Čelik je danas nakon lijepe i dopadljive igre sa Grbavice ispraćen burnim aplauzom, evo i golom. Igrao se 17. minut, Štrbac nepropisno ruši Stiškovića, a Čurić sa 11 metara precizan i to je vodstvo Željezničara od 1-0. Iz jednog od mnogobrojnih napada Zeničana u 34. minuti Zukanović je oboren u 16-tercu, a iz 11-terca precizan je Golubica 1-1. Pored zaspale odbrane domaćina, pobjedu Zeničanima donosi kuhinja u 61. minuti. Zeničani su bili svjesni da im samo pobjeda nad vodećim ekipom na prvenstvenoj tabeli donosi nakon u produžetak prvoligaškog statusa, pa su zato od samog početka bili ofenzivno izuzetno dobri. Stali napadi već u 7 minuti donose prednost. Strijelac je raspoložena Ludica, a centrirao u 16. minuti novi prodor Golubice, ali Popović je na mjestu. Ubrzo zatim 2-0. Golić, mladi igrač koji je produčio blistavu budućnost, postiže pogodak. U 20. minuti 2-1. Prvi opasni napad izveli su Novosađani, lopta je upućena iz kornera, prihvatio je Vorkapić i u gužvi se najbolje snašao. Tako je Vojvodina smanjila rezultat. 10 minuta prije odmora, prilika za Vojvodinu. Popović je loptu zahvatio glavom, ali Radović je na mjestu. I drugo poluvrijeme Čelik počinje sa napadima. Priliku su imali Golubica, pa zatim Nestorović. U 62. minuti Joksimović u prodoru šutira, ali Radović je ponovno na mjestu. Uzvraća Fileš iz teške pozicije, upućuje udarac, međutim korner. I 3 minute prije kraja Zeničani su odahnuli. Bio je to izvanredni gol Golubice. Erak je centrirao, a najbolji Čelikov strijelac je efektno šutirao. Bilo je to konačnih 3-1 za Čelik. Ovaj gol sigurno zaslužuje da se još jednom pogleda. Crvenim majicama, potpuno zasluženo savladali ekipu Crvena zvezda. Gol je postignut već u 12. minutu igre. Nakon inicijative u prvim minutama utakmice, posle ove akcije u finišu, u 16-tercu Crvene zvezde, Đurović je, vidjet ćete, oborio Fileša i sudija Folić potpuno ispravno je pokazao na 11-terac.
Strilac sa 11 metara bio je Nestorović. Ostala je dilema da li je u 21. minutu poslije ovog starta koji ćete vidjeti Jurića opet nad Nestorovićem, sudija Folić mogao pokazati na 11 strelaca. U 27. minutu Stojković je, vidjeli ste, startovao na kuhinu. Dobio je za taj start žuti karton, ali je prethodno stvorena velika gužva. Srećom nije bilo većih incidenata i razloga da, recimo, interveniše sudija Folić. A nešto kasnije, u 36. minutu i za ovaj start nad Stojkovićem, Zukanović je dobio žuti karton. Potpuno ispravno. Evo sada jedne od lijepih akcija fudbalera Čelika. Bilo ih je desetak tokom utakmice, ali je zakasnio finiš. Jedina prilika Crvene zvezde u prvih 45 minuta je kada je Stojković izveo ovaj slobodan udarac pogodio po stativu. Iz drugog poluvremena, evo i jedne prilike, odnosno dilema opet, da li je sudija Folić, vidjeli ste, bio je veoma blizu, mogao i ovdje da dosudi najstručnu kaznu, da je puze Crvenu zvezdu. Žuti karton je dobio i Jurić posle ovog starta nad Vešovićem u 18. minutu drugog poluvremena. A zatim, evo, pogledajte umalo da Đurović iznenadi golmana, svog golmana Stojanovića. Lijepa akcija još jednom Čelika, ali je nespretan bio Nestorović. Zatim, prilika Cvetkovića u 38. minutu drugog poluvremena. I na kraju, pogledajte, 100% prilika, 2 minuta prije kraja utakmice za Stojkovića. Međutim, rezultat je ostao Čelik Crvena zvezda 1-0. Alić predao je kapitenu Partizana Vladimiru Vermezoviću 2 pehara za 2 osvojene titule u prethodnim sudsko-takmičarskim sezonama. Međutim, večerašnji razvoj događaja na terenu mogao je neupućene promatrače navesti na pomisao da je Beograđanima uručen pehar za eventualno prvo mesto u ligi fair playa, jer crno-beli su igrali apsolutno nešampionski. Da li je to trenutna kriza ili prirodan poredak stvari, vreme će pokazati. Čelik je zaista bio bolji partner, fudbaleri Zenice više su se kretali, bili su brži i precizniji, pa čak u dobrom delu susreta i ofanzivniji. Prvu veliku šansu imao je Milko Đurovski već u 3. minutu i bio je netačan. U 11. minutu uzvraćaju gosti, File šutira, a Đukanović mami aplauze oko 15.000 gledalaca. U 14. minutu pao je gol odluke, Đurđević je centrirao, a Fileš zatresao mrežu, Matu dva poteza i 1-0 za Čelik. U 36. minutu, posle akcije Vučićevića, Radović je sprečio izjednačenje. A ovo je detalj iz 67. minuta, kada je bek gostiju Đuđević ugrozio gol crno-belih, samo je sada dobar bio Đukanović. I konačno, evo i jednog od opasnijih partizanovih pokušaja u završnici susreta, kada je nadomak Čelikovog gola bio Šćepović. I to je manje više sve. Crno-beli su ispraćeni zvižducima, a Zeničani aplauzima. Dakle, Partizan Čelik 0-1. Jedan gledalaca savladali ekipu Hajduka sa 3-0. Iako su na začelju tabele, ostaje utisak, ne samo nakon ove utakmice, da su Zeničani u finišu prvenstva pokazali dobru i, što je važnije, efikasnu igru. Zato, bez obzira da li će ili ne sačuvati prvoligaški status, fudbaleri Čelika zaslužuju čestitke za fer i sportsku borbu. U takvom tonu protekao je i ovaj susret u kojem je tek nakon prvog gola prikazana kvalitetnija i zanimljivija igra. 3 minuta prije kraja prvog poluvremena, dakle u 42. minutu, 1-0, strelac je bio Golubica. U drugom poluvremenu, u 5. minutu nastavka, ponovo je Golubica imao povoljnu priliku za gol nakon ovog slobodnog udarca. Samo minut kasnije, 51. minut, dakle, Fileć je izveo korner, Golubica vratio loptu u gol, a Aleksić
zatresao mrežu, a zatim iznenadan i precizan udarac Miligrama u 67. minutu i 3-0 za Čak. Do kraja utakmice bilježimo i tri najpovoljnije prilike Splićana koje su propustili prvo da realizuju Štimac, zatim Krstović i na kraju Bokšić. Dakle, u Zenici čeli Hajduk 3-0.